generalno je formirana vlast u Prijepolju, ostale su još neke sitnice da se dogovore kako to uvijek ide oko koalicijonih sporazuma. Stranka Pravde i pomirenje i u ovom sazivu uzela znatno učešće u vlasti. Jeste, upravo tako. Juče na skupštinskom zasedanju formirana je lokalna vlast u Prijepolju u kojoj je učešće uzela i Stranka Pravde i pomirenja. Kroz koalicijoni sporazum uzeli smo dobar deo učešća u budućoj lokalnoj vlasti. Isto tako mogu reći da mi je pripala, da kažem, zahvalnost i odgovornost da učestvujem kao opštinski vijećnik ispred Stranke Pravde i pomirenja u Prijepolju i trudit ću se u narednom periodu da opravdam i svoje iskustvo, a i stavove Stranke Pravde i pomirenja u narednom periodu. Dakle, ostalo je još par nekih koalicijonih dogovora da se implementira. Očekujete li da će se to riješiti u narednom periodu? Svakako očekujemo da će se to implementirati u narednom periodu, što smo i dogovorili kroz naš koalicijoni sporazum, i u tom ćemo se smjeru djelovati narednih dana.